Pozdrav iz Operativnog centra Automoto Saveza Srbije i ovog drugog dana vikenda očekujemo pojačan intenzitet saobraćaja, a lepo vreme i još uvijek ne tako visoke dnevne temperature koje meteorolozi najavljaju, čine vožnju sigurnijom, a zbog dobre prohodnosti puteva i lakšom, sem na mestima gde je zbog gradova ili većeg gustine saobraćaja vožnja usporenija, a prolazak nešto duži jer se nalazimo u špicu letnje turističke sezone. Prema informacijama koje smo dobili od javnog preduzeća Putevi Srbije, danas će kod Bubanj potoka zbog radova na postavljanju nosača za stubove mosta biti zatvoreno isključenje sa autoputa i uključenje na obilaznicu iz pravca Niša. Zbog ovih radova se jutros od 4 sata vrši preusmeravanje saobraćaja kroz Beograd, s tim što se vozači teretnih vozila isključuju i usmeravaju od bulevara Franša Deperea na bulevar Vojvode Mišića. Do 10. augusta će zbog radova koji počinju danas na regionalnom putu Stara Pazova-Stari Banovci biti zatvoreno isključenje sa autoputa za Stare Banovce. Iz pravca Novog Sada vozači mogu koristiti petlju Stara Pazova ili Nova Pazova, a iz Beograda isključenje za Novu Pazovu. Zatvorena je i petlja Kolari zbog radova na pružnom prelazu koji preseca regionalni put Kolari-Smederevo, a nalazi se u neposrednoj blizini autoputa Beograd-Niš. Saobraćaj se odvija alternativno preko petlji Vodanj, Smederevo-Ralja i petlje Požarevac. Zbog radova na magistralnom putu, koji će se izvoditi do 2. novembra, obustavljen je saobraćaj između Bajmoka i Sombora od izlaza iz mesta Aleksa Šantić do ulaza u mesto Svetozar Miletić. Obilazni putevi su Bajmok, Stara Moravica, Bački Sokolac, Krivaja Gornja Rogačica, Kljajićevo i Čonoplja Svetozar Miletić. Prema podacima Uprave granične policije, na našim putničkim terminalima saobraćaj je pojačan, zbog toga se na najopterećenijim prelazima Horgoš, Kilebija, Batrovci, Šid, Gradina, Gostun, Kotorman i Preševo, zadržavanja registruju od 60 do 120 minuta. Međutim, pored zadržavanja na našim prelazima, potrebno je dodati i vreme koje se provodi i na prelazima kod naših suseda, a koje je uvek duže. Na put krećete isključivo odmorni, a ukoliko vam zatreba pomoć na putu ili informacije iz oblasti saobraćaja, telefon našeg operativnog centra vam je non-stop dostupan. Vozačima želimo srećan put!